بسم الله الرحمن الرحيم. رسول الله رسول الله رسول الله رسول الله رسول الله رسول الله. Da li je legitimno klanjanje sunneta na putu? Islamski učenjaci, a gledajući na predaje koje se navode po ovome pitanju, podijelili se na pet različitih mišljenja. Jer postoje, znači, hadisi koji se može zaključiti jedno i može se zaključiti drugo. Prvo mišljenje je da je zabranjeno klanjati na file na putu općenito. I to dokazuju hadisom Ibn Omara, kome kaže, bio sam sa poslanikom sallallahu alejhi ve selleme na putu, pa nije klanjao ništa od na fila. A uzvišeni Allah kaže, laqad kana lakum fi rasulillahi usvatun hasana. Vi u vašem poslaniku zaista imate najljepši primjer. A tako da, po ovome mišljenju, i dokazivajući predom Ibn Omara, nije legitimno da se klanja bilo šta od fila na putu. I Ibn Omar, kada su mu spomenute na fila na putu, kazao je la kuntu musabbihan la etmemt. Kada bih klanjao na file, onda bih potpunio namaz. Ako kratimo farz, a klanjamo na file, jesmo sebi olakšali? Po ovome mišljenju nismo, kaže, onda bih ja upotpunio sve skupa klanjao. To je prvo mišljenje. Drugo mišljenje je da je dozvoljeno općenito. I to je mišljenje većine islamskih učenjaka. Mišljenje džumhura jeste da je dozvoljeno općenito na putu klanjati na file. To dokazuju općim hadisima koji ukazuju na vrijednost na file. Znači opći hadisi, pa kažu ovi hadisi obuhvataju kako mjesto boravka, tako i put, jer nije u njima napravljena, nisu napravili nikakvu razliku i naročito kažu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je klanjao dva rekiata sabahskog sunneta kada je bio na putu, kada je prespavao sa ashabima, sjećamo se hadisa muslima, da je ustao, da je proučio klanjao sunnet, proučio ikamet i potom je klanjao šta? Farz, kako ga klanja? Pa kažu klanjao je na putu šta? Sunnete. I također klanjao je Resulullah sallallahu alejhi ve selleme, klanjao je dva rekiata duha namaza na dan oslobođenja Mekke. Na dan oslobođenja Mekke, a znamo da je kratio to cijelo vrijeme u Mekke namaz, koliko je bilo 18-19 dana s vodom rivajetima, i u nekim 17, da li se računa dan ulaza i dan izlaza, kako govore islamski učenjaci. Treće mišljenje, da je dozvoljeno klanjati na file općenito, a da se ne trebaju klanjati na file ili sunneti koji su vezani za obavezne namaze, stalni sunneti, kao što su, znači, prije podne, četiri posle podne, dva posle akšama, dva posle jacije, dva, kažu ti pritvrđeni ili sunneti, ili nepritvrđeni koji su vezani, znači, za namaze, oni se ne trebaju klanjati. A drugačije, na file se mogu šta? Klanjati. Ovo je mišljenje odabrao šejh al-Islam ibn Tejmije i njegov učenik Ibn Kajim. I kažu da je poslanik s.a.v. klanjao na jahalici svojoj, pokretima svoje glave, kako je došlo u hadisu koga smo spominjali kod Buhari i Muslima od Ibn Omara radijallahu anhu. Pa je, znači, klanjao
pa je klanjao na file. A neklanjanje na fila, ovi učenjaci smatraju da se ti hadisi odnose na koje na file? Na file propisanih namaza, odnosno sunnete propisanih namaza. Četvrto mišljenje jeste da je zabranjeno klanjati po danu, a nije po noći. Po danu ne treba klanjati na file, ali po noći mogu šta? Klanjati. I to dokazuju hadisom. Abdullaha ibn Amira kaže, bio je moj babo sa poslanikom, sa osallam na putu, pa je klanjao po noći, a nije klanjao po danu. I klanjao bi, kaže, kod god se jahalica okrenula. Klanjao bi kod god se jahalica okrenula. Isto tako kažu, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je klanjao vitr na putu i mjestu boravka. A vitr se klanja kada? Po noći ili po danu? Po noći. No, međutim, ovome više ne ide u prilog šta? Duha namaz. Duha namaz. Kazali smo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem na dan oslobođenja Mekke klanjao dva rekata čega? Duha namaza. A ovi kažu ne može se klanjati na fila osim po noći. Pa im negdje ovaj hadis, znači, ili ova predaja je, znači, oprečna ovome mišljenju. I peto mišljenje je da je dozvoljeno klanjati prije farza na file, a da nije dozvoljeno klanjati posle farza. Znači, prije farza se može klanjati, ali se ne može klanjati kada? Posle farza. I kaže Hafiz ibn Hajar al-Asqalani u svom dijelu Fethul Bari da je ovo mišljenje imama Buharije. To je zaključio iz nekih poglavlja koje je naslovio imam Buharije. Znači da je rekao da se može klanjati kada? Prije namaza, a da se ne može klanjati poslije, jer kaže jednostavno ako se klanja prije namaza, uvijek ima između farza i sunneta ima šta? Ima i kamet, tako da se odvoji. A posle farza se može nešto što nije od farza prikalamiti, da se smatra da je od farza. Da je od farza. No, međutim, isto tako možemo kazati. Posle farza ima zikr. Pa se zikrom odvaja, kako je poslanik sa osnovim zikrom odvajao, farz od sunneta, tako da ima Buharija za bližu te hadice. Tako da ovaj nivo mišljenja znači ne bi bilo jako. Autor nije ništa govorio ovdje po pitanju odabranijeg mišljenja. I ovi učenici još kažu, odnosno imam Buharija koji zastupa, dokaz mu bio da je klanjao poslanik sa osnovim šta prije sabaha dva rekiata. A nije klanjao poslije, recimo, podne. Pa bi to bio argument. Međutim, kažemo, ima isto tako zikr poslije farza koji je odvajao. Vidimo da je džumhur uleme dozvolio da se klanjaju na file, ali zaista mišljenje Ibn Tejmije i Ibn Kajima obuhvataju sve argumente. Znači, kada kažemo da se klanjaju na file, mimo na fila koje su vezane za propisane namaze, tako je činio poslanik, pa je klanjao duha, pa je klanjao, znači ovdje se izuzima vitr, izuzima se sabahski sunet, jer je zato došao vjerodostojan argument da je to šta, poslanik sa osvrame klanjao, da nije to ni na put ostavio. Pa je dozvoljeno klanjati istihar, duha, noćni namaz, sunen u vudu, tehijetul mesri, znači od nafila i opće one nafile, opće nafile koje želi čovjek da klanja, može znači klanjati koliko želi, ali neće klanjati nafile koje su vezane zašto? Za propisane ili za farz namaz. El džemu bejne salatejni, spajanje namaza. Spajanje namaza je da se klanja podne i kindija, akšam i jacija u jednom od dva vremena. Kada kažemo u jednom od dva vremena, šta, na koja dva vremena mislimo? Podnevsko i kinijsko je jedno, akšamsko i jacijsko je drugo. Da se spoji, znači, što se zove džemut takdim i džemut tehir. Znači, spajanje takdim je u prvom vremenu, da spojimo podne i kiniju u podnevskom vremenu, a akšam i jaciju u akšamskom vremenu, ili džemut tehir, to je spajanje u drugom vremenu, da spojimo podne i kiniju u kinijskom, a akšam i jaciju u jacijskom vremenu.
Nema razilaženja među islamskim učenjacima da je dozvoljeno spajati ove namaze. Svi učenjaci se slažu da je dozvoljeno spojiti podne i kindiju, akšam i aciju, no međutim razilaze se koji je to razlog koji bi ti dozvolio spajanje. Koji su razlozi koji dozvoljavaju spajanje? Prvo, al-džabu fesafar, spaja namaza na putu. Islamski učenjaci se podijeli na dva mišljenja kada se radi o spajanju namaza na putu. Pa prva skupina kaže, nije dozvoljeno spojiti namaze na putu, osim spajanje na dan Arefata i na Arefatu, podne i kidiju, u podnevskom vremenu, i spajanje akšama i jacije u jacijskom vremenu Muzdelife. To je prvo mišljenje učenjaka i to je stav Ebu Hanife, rahimahullahu ta'ala, i to je jedan rivajet od imama Malika, i to isto kaže Hasan al-Basri i Muhammed ibn Sirin od Tabina. Ovi učenjaci kažu, a nije dozvoljeno spojiti dva namaza, osim da čovjek spaja podne i kindiju na Arefatu u podnevskom vremenu i akšam i aciju na Muzdelifi u jacijskom vremenu, znači kada je čovjek na hađu. Samo to. Radi ajeta u kome uzvišeni Allah kaže inna salate kale tale mu'mine kitaben man kuta. Namaz je vjernicima tačno određena vremena propisa. Vidjet ćemo kasnije, kada budemo govorili, zašto, spomenut ćemo, zbog čega ovi učenjaci ne dozvoljavaju spajanje mimo ova dva vremena, mimo ova dva slučaja. Oni kažu, možemo to odmah kazati, oni kažu da je ajet došao i kaže da je vjernicima namazu tačno šta, određena vremena, propis. Dobro. I to je došlo u Kur'an, u Tevatir predajom. A sve druge predaje koje govore da spajanje, govore spajanje namaza mimo Arefata i Muzdelife, su došle u ahad predajama, pojedinačnim hadisima koji nisu šta, mutevatir osim ovog. Jer je spajanje namaza došlo, znači, u svi ashaba koji su predijeli hađu od poslanika, znači sam nam, na čelu sa predijelom od Džabira, koja je najpotpunija po hađu, i Džabir je najučeniji ashab po pitanju hađa, jer je bilo cijelo vrijeme uz poslanika, sam vam sam nikada se nije odvajao, kaže, znači da je poslanik sam sam spojio, i tu nema razilaženja, da je spojio, znači ove namaze. Pa kažu da je to predstavno isto mutevatir. Pa mutevatir može, znači, dokinuti mutevatir ili ga ograničiti dok ne mogu pojedinačni hadisi. A vidjet ćemo kasnije što kažu drugi učenici. Ova skupina pravnika, Ebu Hanife i Malik po jednom rivajetu i tako, Hasan al-Basri i Muhammed ibn Sirin i drugi, dokazuju ovo svoje mišljenje narednim predajama. Prvo hadisom Ibn Mesuda, koga bilježe Buhari i Muslim, u kome stoji, kaže, nisam vidio poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, da je ikada klanjao namaz mimo njegovog vremena, osim to što je klanjao akšam i jaciju na Muzdelifi i klanjao je sabah toga dana prije vremena. Šta kaže Ibn Mesud? Nisam nikad vidio poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, da je klanjao namaz mimo njegovog vremena, osim što je klanjao na večer na Muzdelifi, akšam i jaciju, da je spojio i da je klanjao sutradan sabah se klanja gdje? Na Muzdelifi. Mnoge hađije sa Muzdelife već od pola noći ili do pola noći kako bi se u tubu završi. Ne borave na Muzdelifi, što je kobra greška. Što je velika greška. Ili boravak na Muzdalifi obaveza. Čak šejh Albani ocjenio je dostojnim hadis koji ukazuje da bi sabah namaz na Muzdalifi mogao biti ruk namaz, ruk nađe. Mubarak hađi, mubarak hađi. To Allah kome se smilo. No, međutim, veliki dio hađija sa ovih prostora, iz Turske i iz drugih zemalja, odlaze, znači, sa Muzdalife, što nije ispravno, što je bolje ostati, jer je nagrada velika, znači da boravak tako je činio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ako je on, ali i sallallahu alejhi ve sellem, koji je bio najbolji Allahov rob, najdobraniji, mogao spavati na kamenju, na pijesku, što smeta nam da spava? I ko je to bolje od njega, sallallahu alejhi ve sellem, od njegovih ashaba i od generacija muslimana koji su išli i koji nisu ostavljali, znači, te, čak da kažemo, i sunnete, iako je ispravno da je boravak na Muzdalifi vađen.
No međutim, kaže Ibn Mesud, nisam nikad vidio poslanika, sa osim što da je ne spojio dva namaza. Pa je to dokaz Ebu Hanifi i drugim učenjacima da nema spajanja namaza. Drugi dokaz je hadis, koga smo spominjali prethodno, da je poslanik sa osim rekao Lejse fi neumi tefrirpun. Lejse fi neumi tefrirpun. Nije pretjerivanje u spavanju. O inneme tefrirtu fil jakava. Ali je pretjerivanje kada je čovjek budan. Znači, da, šta misli se ovdje nije pretjerivanje? Da čovjek prespava namaz, pa da to nije šta, kada se sjeti, da ga klanja u drugom vremenu, u redu. Ovdje je pretjerivanje poslanik, sal sam vezao za šta? Za spavanje ili za put i boravak? Za spavanje. Pa bi znači, pa bi bilo pretjerivanje kada je čovjek filijakava, kada je budan. Jesi li budan na putu? Jesi. Filijako zaspiješ na devit, pa se probudiš u dugom vremenu, to je drugo, je li tako? Ali to je opet spavanje, nije šta? Put. Pa kaže, pretjerivanje je u spavanju. Znači da čovjek ovaj, može preći jeli, sa namazom u dugo namazko vrijeme da je klanja i da tu nema grijeha. A ne može to raditi kada je šta? Budan. Bilo da je u mjestu boravka ili da je na putu. Drugo mišljenje da je dozvoljeno spajanje namaza ikindije i sa podne i jacije sa akšamom na putu i to je stav imama Malika po jednoj verziji. Ali on kaže kada je ovaj putnik u toku putovanja, znači ide, stane, klanja i nastavlja. Nije znači odcije u jedno mjesto, nego je znači džede bihi seir. On putuje, stane samo klanja i odmah nastavlja sa putem. Znači kada je u putu i kažu imam Šafija da je dozvoljeno, i imam Ahmed, i Seur, i Ishaq, i Ebu Seur, i Ibnul Munzir. Kaže mu Ebu Seur i Ibnul Munzir, oni su oba dvojica šta? Šafijski učenjaci. Čak i Ebu Seur, on isto šafijski učenjak, odnosno učio je dugo od imama Šafija, jer on je umro možda godinu dana prije imama Ahmeda ili tu negdje. Znači, nekih 35 ili 6 godina prije svoga učitelja, posle svoga učitelja imama Šafije, pa je učio od njega. Ali učenjaci spominju njih zbog toga što su oni ulema koja znači posebno se bavila hadijskom naukom i tim predajama koje govore znači o ovoj i o drugim tematikama. I to je stav također, prenosi se od skupine ashaba, od Muaze, Ebu Musa, Ibn Abbas, Ibn Omara i drugih ashaba. I oni to dokazuju narednim predajama. Prvo predaja koju bilježe Buhari i Muslim, kojoj Enes kaže poslanik sa osadom kada bi krenuo na put prije nego što zađe sunce, odgodio bi podne do ikindijskog vremena. Potom bi sišao i spojio namaz. A kaže, ako bi sunce zašlo prije nego što krene, onda bi klanjao podne, pa bi krenuo. Sjećate se predaje Enesa, kad smo govorili, klanjao Medini podne, 4 rekata klanjao je na Zulhulejfi, klanjao je i Kendiju 2 rekata. Pa je tako, znači, činio, opet znači, predaje Enesa je, ili kod istog je radio. Isto tako koriste predaju Ibn Omara, kaže, kada je nebiju sallallahu alaihi sallame ježmo ubejde u Magrivu ališa i da džedde bihi sejr. Spajao je poslanik sallallahu alaihi sallame podne sa ikindijom i da džedde bihi sejr kada bi znači bio u putovanju. Putuje znači čovjek, nema odmaranja, nema ništa, nego samo stane, obavi namaze i odmah nastavlja znači sa putom iste minute, pa je spajao namaz. I hadis Ibn Abbasa, a poslanik je sallallahu alaihi sallame spajao podne i ikindiju, a kada bi bio u putu, kada bi putovao, isto bi tako spajao akšam i jaciju. I hadis Muaza ibn Džebela, koga bi doživao muslim u svome sahihu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada je bio bitka na Tebuku, da je spojio, znači, podne i kindiju i akšam i jaciju. Ove predaje jasno ukazuju da je spajanje na putu, šta? Legitiman postupak. Da se mogu, znači, spojiti dva namaza i to se zaključuje iz podrašnje značenja ovih predaja, bilo da se radi o spajanju, kako došlo u Tirmizi, o spajanju u prvom vremenu, ili da se radi o spajanju u drugom vremenu, iako je, braćo, spajanje namaza u drugom vremenu preče.
Zato što hadis koji govori o spajanju namaza u drugom vremenu, mislimo na koje vrijeme, ikindijsko, kreacijsko, o tome hadis bilježi ima muslim u svome sahihu. Dok hadis o spajanju u prvom vremenu, to jeste u podnevskom i akšamskom, bilježe imam Tirmizi i Sabirač Sunena, bilo je prigovora tim hadisima, inša Allah da su hadisi hasan, da mogu proći, i to je prihvatio veliki dio islamskih učenjaka, znači da se može, da putnik može birati šta mu je lakše. Kako ti je lakše? No, međutim, ako je kod tebe isto jedno i drugo, onda je preče da se klanja kada? U drugom vremenu. Znači da se spoji podne i kindija u kindijsko vrijeme, i da se spoja akšam i jacija u jacijsko vrijeme, preče je nego da se klanja, znači da se spaja u podnevsko ili akšamsko vrijeme. Ali, inša Allah, tela da je ispravno i jedno i drugo. Šta kaže naš Ebu Hanife, rahimahullah, za ove predaje? Nisu njemu bilo ove predaje nepoznate, on je znao ove predaje. Ali kako je hanefijska pravna škola i drugi učenjaci, kako su gledali na ove hadise? Oni kažu, odgodio je podne do ikindije, kažu, odgodio je podne do pred ikindiju. Pa je klanjao, znači, podne ipak u podnevsko vrijeme, na kraju podnevskog vremena. A klanjao je ikindiju šta? U početku vremena. Kažu, to je spajanje, to je al-džemu suri, to je to simbolično spajanje. Prividno spajanje, a nije stvarno spajanje. Kažu, to je to spajanje. Nije to spajanje namaza da pređe sa jednim namazom u vaka drugog namaza. To nije dozvoljeno, jel, po mišljenju tih učenjaka. A međutim, ovdje ima jedan problem. Spajanje namaza na putu je šta? Olakšica. To tako. Kada bi čovjek trebao da odgodi podne do kraja podnevskog vremena, a ikindiju do prvog ikindijskog vremena, da požuri sa njom, našto vremenu kako su ono ocjenjivali pomoću sunca namaska vremena, to bi bilo veće otežanje da klanjaš svaki namaz je govorio, je li tako? Yes. Jer da ti sada ocjeniš, a ikindija ostalo je koliko, još 10, 15 minuta, 5, 8, da se ocjeni, danas je možda to lakše pomoću preciznih takvima i satova i tako. No međutim, nekada je to bilo opterećenje veliko. Pa tu ne bi bilo nikakve olakšice da ti dođeš i onda moraš čekati, klanjaš namaz, moraš imati nekakvu sigurnost, da ćeš ući sa podne u ikindijsko vrijeme. Pa čekaš 10-15 minuta pa da klanjaš, onda ne bi tu bila olakšica, to bi bilo možda ponekad teže. I druga stvar, braćo, poznavanje, ovo pazite dobro, poznavanje krajeva namaskih vremena i početka namaskih vremena je sakriveno mnogim ljudima koji su učeni. Ne znaju, to ne mogu to sebi, u ta vremena, ne mogu to sebi šta? Razjasniti kada je tačno kraj, a kada je početak vremena. Pa šta mislite onda o običnom svijetu? Koliko bi to opterećenje? Tako da tu ne bi bilo olakšice. I sve u tome najviše sudi hadis koga bilježi muslim u svome sahihu, u kome kaže ovako, kaže fa ahale el zuhre hatta dehale salat el vaktu salat el asr. Pa je kaže okastio sa podne sve dok nije ušlo ikindijsko vrijeme. E možda se sad to tumači simbolično. Okasnio je podne dok nije ušlo šta? Ikindijsko vrijeme. Znači, hadis je kod imama muslima jasan da je već bilo ušlo ikindijsko vrijeme. Pa je to spajanje, ako Bog da, u vremenu, znači kada uđe drugo namasko vrijeme, odnosno kada uđe ili ikindija ili kada nastupi već jacija. Ovi učenjaci isto kažu, koji ne dozvoljavaju, kažu, mi nećemo ostaviti ajet radi pojedinačnih hadisa. Može li biti u pojedinačnim hadisima greška? Može se potkrati greška. I vjerodostojnom ravi koji je pouzdan, možemo se potkrati da mu se potkrade greška. A u ajetu se kaže da je nama zvijednicima u tačno određena vremena šta? Propisan, u redu. Ostavljamo ajet koji je mutevati da radimo pojedinačnim hadisima. Da to je ispravno. Kažemo, Hanife nije. Mi radimo po onome što je mutevati, što je jače. Znaš što kada ima šta? Ta kontradiktornost. Ajet kaže ovako, hadis kaže ovako, mi ne možemo, znači... No, međutim, većina uleme kaže, ne radi se ovdje o dokidanju. Nije o izmjeni, nego se radi o tahsisu, a to je ograničenje. Da, uvijek je tako, osim kada dođe iznimka u tom i tom slučaju. Pa nije nikakva izmjena, ne kažemo tačno. Uvijek je propisana određena vremena, no međutim došla je iznimka na putu, kao što došla iznimka na Arefatu i Mustalif. Pa tamo da je došlo, i naška da se radi o vjerodostojnim hadijskim, a o vjerodostojnim znači hadisima, tako da tu nema čalkala nikakve smetnje.
A što se tiče hadisa Ibn Mesauda, koga smo prvog spomenuli, nisam vidio nikada da je klanjao namaz mimo vremena, jer moramo odgovoriti šta? Na predaje koje koriste učenjaci. Jer ako, ne, ako se ne shvate njihove predaje na ispravan način, onda, što ne znači, znači da joj nisu shvatili na ispravan način, može sačuvano. Međutim, druga strana je odgovarala te predaje, pa kažu, Ibn Mesaud kaže, nije poslanik sa osam klanjao nikada namaz mimo njegovog vremena, osim na Muzdalifi. Dobro, šta je sa podne i kindijom na Arafatu? Ebu Hanife kaže, to je mutevatir, to je zapečaćeno, završeno i dozvoljava, šta? I obavezuje tu na spajanje. A Ibn Mesud to nije spomenuo gdje u? U svome hadisu, to je jedno. Druga stvar, Ibn Mesud kaže, ja kada sam rekao ovaj, Ibn Mesud rekao, klanjao je sama prije vremena, neki su pogledali čudno, kako prije vremena. Nije prije vremena vraćao što je, da se preklanjao prije nastupa šta? Sabah. To je po konsensu zabrano. To niko nikad nije rekao, nije tako razumio. Nego prije, između dvije zagrade, uobičajno, ne tako je. Prije, znači, jer je poslanik imao vrijeme, znači kada je klanjao sabah. Pa je prije uobičajnog vremena klanjao, da bi to vrijeme nakon toga iskoristio za dobro. Dokle? Kad se kreće sa Muzdalifom? A se većina sazrela za hađ. Kad se klanja sabah, kad se rasvane. Osmog dana sa Mine idemo na Arefat kada iziđe sunce. A prvog dana Bajrama krećemo sa Muzdalife kada se rasvane dobro. Klanjamo sabah u prvom vremenu i dovijemo dok se ne rasvane. Kada se dobro rasvane, to je pred izlazak možda sunca neki 15-20 minuta. Otprilike kada se kod nas završi sabah, možda u to negdje vrijeme, onda se kreće sa Muzdalife prema džemaratu. Tako da je, znači, ovdje se, kada se kaže, i klanio je sabah prije vremena, misli se prije onoga vremena u kome je običavao da klanja sabah namaz. I došlo je od Ibn Mesauda da je poslanik sa osvane spajao na put namaza. A međutim, tu predaje bilježi Ebu Jala i Tabarani, kada je jedan slavan. Dakle, dozvoljeno je na spajanje namaza na putu i to je olakšica, a ako čovjek može klanjati namaze u njihovim vremenima, kada nema poteškoće, to je bolje. Izlazi iz razilaženja, to tako, radi kako je sva ulema kazala. A ako ima potrebe da spoji, neći smo ovo. Spajanje, prvo smo govorili o spajanju namaza na putu, sada je spajanje namaza u mjestu boravka. Kako je to i kada je dozvoljeno da se spoje namaze u mjestu boravka? Dozvoljeno je spajanje namaza u mjestu boravka zbog kiše, zbog vremenskih nepogoda, po mišljenju većine islamskih učenjaka. Kod većine učenjaka, kod džumhura, je dozvoljeno da se spoje namaze ako ima velika kiša ili drugi razlog sličan tome, zbog hadisa Ibn Abbasa, koga bilježi ima Muslim u svome sahihu, da kaže: spojio je poslanik sallallahu alejhi ve sellem podne i kindiju Jakšem Jaciju u Medini, a nije bio na putu i nije bio u strahu i nije bilo kiše. Šta je uradio poslanik? Spojio u Medini podne i kindiju Jakšem Jaciju, a nije bio na putu i nije bio u strahu i nije bilo kiše. Tako kaže Ibn Abbas. U redu. Iz ovoga zaključujem da je spajanje radi kiše bilo šta poznato. Jer kakav je razlog bio, ili kakav bi mudrost i hikmet bila da Ibn Abbas kaže, a nije bilo kiše, kad se onako po kišama spajati namaz. Znači te riječi bile šta? Bespotrebne. A nemoguće je to Ibn Abbas kazao od sebe, da Ibn Abbas govori tako nešto, kom je poslanik sa osnovno poučio dovu za razumijevanje kitaba i sunneta. Kada je upitan Ibn Abbas šta je htio time, kaže, nije htio da optereti svoj umet. Sada dobro slušajte. Ovo je bitno. Ako shvatite, shvatite kako se hadisom dokaziva. A ako ne shvatite, proći vas hadis, nećete razumijeti kako se je dokazivalo hadisom. Kaže Ibn Abbas, kada je upitan, šta je, zbog čega je to uradio poslanik? Rekao je šta? Nije htio da optereti svoj umet. Dobro.
u hadisu nije spomenuto zbog čega je spojio poslanik namaz, je li tako? Kaže se spojio u Medini, a nije bio u strahu, nije bio na putu i nije bilo kiše. Pa dobro, koji razlog? Nema razloga. Pa imate danas neki kažu spojio je poslanik u Medini bez razloga. I to je musibet. Te riječi su musibet. Da se spaja bez razloga, kao što čine oni koji su postavili mezheb, ehlu sunata wal džemata, i spavaju namaze kada im se protiv da spoje. Poput šija i sliče njima. Kad god žele da spoje, ne smete. Ehlu sunat ne kaže spojio je poslanik bez razloga, to je pogrešno. Nego Ibn Abbas kaže spojio je poslanik sa osvrlom Medini. Nije bilo čega. Kiše, nije bio na putu i nije bio strah. Kada je upitan zašto je to uradio, kaže nije htio da optereti svoj umet. U redu. Ove riječi nije htio da optereti svoj umet. Znači, da poslanik sa osvrlom nije spojio, bilo opteretio umet. Bilo ne bi. Jer nije htio da optereti. Znači da, je, da nije spojio, bilo bi opterećenje ljudima. Znači postoji nekakav razlog, ali ga Ibn Abbas nije šta. Baš tako. Drugačije se hadis ne smije razumijeti. Onda u protivnom hodu smo da kažemo, kad god ko hoće da spoji, meni je muka, vruće mi, ovaj, žurim neku da odmah spojim van namaza i tako smo onda upali u ono, ovaj, našto što mu sudio imam Ibn Hanife. Našto on? Jer on ne žešće po ome pitanje. Kod njega nema spajanja na putu, a kamo li da ima u mjestu boravka koje vidiš? A naročito bez razloga. Tako da je, znači, ako bi se radilo o neobičajno velikim, znači, kišama koje bi prouzrokovali šta? U ljude opterećenje, bilo bi dozvoljeno po džumhuru, u leme da se spoji. Dok po drugima šta? Nije. To je razreženje kao po pitanju brojni drugi, znači, ovaj, mesela ili fikski pitan. Pa je ovdje bitno, znači, uzeti u obzir opterećenje. Možda u arapskom svijetu koji je bio mali snijeg dok padne, 3 centi, dok pobijeli podsjeste, odmah škole ne rade, nijedna ustanova ne radi državna, nikuda se nemoj kretiti, možda pekara radi, da ne kupiš ništa više. Dok je kod nas pola metra snijeg za malu djecu, šta? Normalna stvar, pogledajte po selima kako djeca idu u školu ujutro kada prte, oni prokrče put, je li tako? Pa se treba biti šta? Opterećenje. Treba biti opterećenje za ljude, u tom je slučaju inšallah ta'ala dozvoljeno. Jedne prilike kada sam bio na hađu, dođe mi jedan momak i govori sad o spajanju namaza. I kaže, ima hadis kod Buhari i kod muslima da je poslanik spajao u Medini 7 ili 8 dana bez razloga. Boga mi, taj hadis bio, bilo kakaj je bio za nas, koji ovaj, mučimo se u ramadanskim vremena, spojimo u godinskom vremenu i rekao, takvog hadisa nema kod Buhari kod muslima. Ima, nema. Rekao, kod muslima ima hadis. Da je poslanik sa osanem je spojio u Medini 7 ili 8, pa se dalje kaže, a podne i kindiju, akšam i jacija. Podne i kindija, 4 po 4, koliko je? 8. Akšam i jacija, 3 i 4, 7. Pa je spojio 7 i 8, misli se, spojio je 7, to je akšam i jacija, a 8 podne i kindija. I nakon toga dolazi nastavak hadisa, samo što ljudi pročitaju jedan hadis, jedan dio hadisa, drugi ostaje, dolazi nastavak hadisa, kaže, spojio je 7 i 8 podne i kindiju, akšam i jaciju. Pa je podne i kindija, akšam i jacija, pojašnjenje šta? Ovo je prvom nejasnom dijelu hadisa. Spojio je to samo jedan put i to uradio. Samo je to šta? Jedan put uradio. Tako da kažemo, ovaj, inšallah ta'ala da je ova stvar dozvoljena kod džumhura u leme, a međutim, tamo gdje nije dozvoljena i gdje ljudi ne poznaju ovaj propis, ne treba to praktikovati na takav način da ljudi pogrdno ili pogrešno nešto pomisle o vjernicima. Jer ovaj propis je skriven u zemljama, znači gdje žive ovaj muslimani, puno više nego u našim podnebljima i koji su bliži vjeru i sunnetu poslanika sa osrme, pa opet znači ovakvi propisi ovaj, teško se mogu shvatiti. Nego treba ljude poučiti, treba ih kazati da postoje razilaženje, pa ako neko praktikuje mimo onoga što si ti naučio, ne mora značiti da je islam sam sadržan kod jednog čovjeka ili kod jednog mezheba i slično tome.
Dalje, došao u vjerodostojnoj predaji koji bilježi vam Malik, imam al-Bejheqi, da je Ibn Omar spajao sa bradarima koji su spajali Lakšam i Jaciju kada bi bilo kiša, spajao bi sa njima. A vi znate da je Ibn Omar bio jedan od najustrajnijih u sljedinju sunneta poslanika, sallallahu alaihi sallame, kako kaže Aisha, nisam nikada vidjela nikoga da tako sledi sunnet kao Ibn Omar. A kaže Ibn Musayyib da nekome posvjedočim da je dženetlija od ljudi bez dokaza posvjedočio bi Ibn Omar. I on je bio sigurno, znači žestok u tome, on je silazio obavio nuždu gdje je poslanik sallallahu alaihi sallam obavljao. Iako to nije opće sunne da se tako radi. No međutim, pogledajte ljubav prema poslaniku sallallahu alaihi sallam, pa što mislite onda kada je riječ o spajanju namaza, što ulazi u temelj čovjek koji vjeri sigurno Ibn Omar to ne bi radio ovaj. I druga stvar, niko to nije Ibn Omaru osudio, niko nije rekao po Ibn Omara šta radi živio. Od koga si to nastredio, od koga si to vidio i tako, i tako da. I prenosi se od, prenosi Šam ibn Urve, svoga oca Urveta, i Sejid ibn Musejba, i Ebu Bekr ibn Abdurrahmana, Mahzumija, da su spajali, znači, Akšam i Jaciju, kada bi bila noć kišovita, i to niko im nije osuđivao, i u predaju bilježi imam ili bih sa istavim lancem prenosilaca. I došao je Musa ibn Ukbeta, da je Omer ibn Abdelaziz spajao Akšam i Jaciju, kada bi bila kiša. Omer ibn Abdelaziz je peti pravedni halifa, kako ga neki nazivaju, peti pravednom halifom, i ovu predaju je zabilježio imam Bejhaqi sa ispravnim lancem prenosilaca. Znači, dozvoljeno je gdje mi je opterećenje, u ovakvim slučajima znači da se spoje dva namaza kod jednog dijela učenjaka. Spajanje namaza radi posebne nekakve potrebe. Ovdje autor kazao ako ima posebna nekakva potreba čovjeku da spoji ili uzor, da je to dozvoljeno i spomenuto od skupine učenjaka, kao recimo da uđe doktor u operacionu salu i treba da ostane cijelo akšamsko vrijeme, pa će tek u jacijsko izići. Ću mu kazati, ne, uklanjaj ti, neka ovaj pacijent osaburi, pa ćemo onda vidjeti šta će sa njim biti. Da ćemo kazati, spoji u jacijsko vrijeme. To je dopravdanje. Ovdje autor čak došao ovaj, sa mišljenjem Šehova Islama ibn Tejmije, koji ovdje ima pustljivije malo mišljenje, pa kaže da bi bilo dozvoljeno i ovaj, ljudima koji rade teške poslove, a teško im je opterećenje im da klanjaju svaki namaz u njegovo vrijeme i tako dalje. No, međutim, ovo je jedno mišljenje, drugi učenac se nisi složio što Šehova Islama ovaj, o tome je pitanju, a tako da je preče izbjegavati, znači spajanja u takvim slučajima. Spajanje isto tako namaza kada je čovjek bolestan, to je dozvoljeno kod imama Malika i dozvoljeno kod Ahmeda i od druga Ibn Tejmije, a imam Šafija to zabranjuje. Znači zabranjuje da spoji ko. I ima hadis od Hamne bintu Džahš kada je bila u istihadu kada je spajala namaze. No, međutim, oko njegove vjerodostojnosti ima spor. I znači bilo bi dozvoljeno bolesniku da spoji namaze, ako je zaista za njega veliko opterećenje, šta da, klanja svaki namaz u njegovom vremenu. Znači, veliku mu poteškoću stvara, ne bi išao tamo u tome slučaju smetalo, a poteškoća to da je čovjek bolestan i da spaja namaze zbog toga nije ispravno. Puka bolest, jer čovjek koji radi teške fizičke poslove, treba klanjati svaki namaz u njegovom vremenu. Treba i postati. Ne može zbog toga što radi fizički posao koji je teži da kaže ja neću postati. Treba da posta. Osnova je, znači, osnova je da treba da posti. U protivnom, znači, otvorit ćemo vrata koja se ne mogu nikada zatvoriti. Ali ako zaista čovjek je toliko bolestan da mu to stvara veliku poteškoću i opterećenje, ustajanje, našto da ga neko treba abdestar, nema ko isteš o tome, onda neka spoji. Da li je uslov da se namazi klanje jedan iza drugog? Po mišljenju većine islamskih učenjaka, ako spajamo dva namaza,
ako ih spajamo u prvom vremenu, onda moramo klanjati jedan iza drugoga odmah. Jel u redu? Spajamo podne i ikindiju u podnevsko vrijeme, moramo klanjati podne i odmah učiti kamet da klanjamo šta? Ikindiju. Jer ako napravimo razliku, razmak među njima, jesmo li spojeni? Nije spajanje. Iako je šeho sam da im je, rahimahullahu ta'ala, rekao, nema veze. I tu da se, ne mora se, kaže, šarijat nije ograničio. Tačno, šarijat nije ograničio, ali ako napravimo pola sahata pauzu, ili je to spajanje? Nije spajanje. To je klanjanje u jednom vaktu, međutim, razdvojimo su namazi. No, međutim, ako se radi o spajanju u drugom vremenu, znači u ikindijskom i u jacijskom, tada je dozvoljeno napraviti pauzu opet po mišljenju čega? Većine je suprotno Ibn Tejmije, u stvari Ibn Tejmije ili toga mišljenja tu da je dozvoljeno napraviti pauzu. Zašto? Zato što kada podne klanjamo ikindijsko vrijeme. Je li dozvoljeno da se klanja na putu podne ikindijsko vrijeme? Jesu. A ikindija i onako je vrijeme sada s čega? Ikindije. Pa nismo dužni da spajamo. I sad tad zavim. Nakon, no, međutim, ako klanjamo podne u podnevsko, i hoćemo klanjati ikindiju pa je odgađamo, jer to je ikindijsko vrijeme tada u to vrijeme. Pravo, nije pravo ikindijsko vrijeme. E sad, kod uleme koja kaže, to je sve jedno vrijeme, od podne do akšama, to je druga stvar. No, međutim, Allahu a'lem da je preče, znači da se namazi spoje, kada se klanja u drugom vremenu, znači da se napravi među njima nikakav razmak. Spajanje biva po jačem mišljenju, i to je stav Šafije i po starom mezhebu, i to je stav imama Ahmeda po jednom rivajetu, isto tako stav Ibn Hazma, da treba učiti jedan ezan i dva ikamete. I tako došlo od Isu Džabira da je poslanik sa osremena, a ne platu pručio jedan ezan i dva ikamete, da je pručio na Muzdalifi jedan ezan i dva ikameta, dok kaže imam Šafija po novom mezhebu i Seuri i imam Ahmed po jednom mišljenju da se uče samo dva ikameta. Da se uče samo dva ikameta, no međutim, a jače je mišljenje koje je došlo u hadisu od Džabira, tu se spominje šta i učenje ezana. Da li je obavezno klanjati namaze po redu? Kada se klanjaju, kada ne klanjamo na putu, pa da klanjamo ikindiju, pa onda podne. Islamski učenjaci kažu da je to zabranjeno. Mora se slijediti redoslijed koji je postavljen šarijatom, nije ga dozvoljeno ni u kom slučaju mijenjati. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Sallu kema raaitumuni usalli." Klanjate onako kako ste vidjeli mene da klanjam. Pa ne može čovjek mijenjati to, pa ko bi klanjao prvo, drugi, pa potom prvi namaz, nije mu ispravno, mora ponoviti. Čovjek dođe u džamiju i ljudi klanjaju jaciju. I on stane klanja jaciju sa njima i potom ustane i klanja akšam. Je li ispravno? Nije. Šta mora uraditi? Mora ponoviti jaciju samo. U redu. Ona prva jacija što je klanjao, računamo se kao na pila. Pa je klanjao akšam i onda je dužan nakon toga reći ukazati da ponoviš tak. Jel, dva puta da klanjavac. Nego, kažemo, klanjaj jaciju. Čovjek ne zna. Ne zna da je to neispravno. Pa klanja jaciju, pa akšam. Hoćemo mu kazati da klanja jaciju? Hoćemo. Neispravno mu je. Znači, ona prva jacija nije bila po poredku. Znači, kako je to postavio šerijat, pa treba nakon toga ponoviti namaz. Ovim bismo, inšallah ta'ala, završili namaz putnika. A u narednom predavanju ćemo nastaviti govoriti o namazu strahu. Allah te barek te lada nas pouči naše vjere, nas pouči sunnetu Allahu poslanika sallallahu alejhi ve selleme, da nas spoji sa njim u džennetu, sa iskrenim dobrim šehidima, da nas u društvu Allahu ta'ala, sallallahu alejhi ve selleme,